Srebrenica je i događaj u Srebrenici što se toga tiče za mene i za Republiku Srpsku nije genocid. I to je jedna planirana, špekulativna priča od samog početka. Srebrenica je, i vi to svi bolje znate nego ja sam reći nekoliko stvari, očigledno žrtovano od strane Alije Izetbegovića, koji nije našao ni za shodno da 3 godine tog svog života nakon rata ili nekoliko godina nijednom posjeti Srebrenicu na tom planu. Odjednom negdje 2000. godine Srebrenica postaje međunarodno opipljiv događaj koji se favorizuje u smislu da se prikaže, ono što su željeli da kažu. Ja znam savršeno dobro šta je bilo. Bio je genocid u Srebrenici. To je presudio sud u Hagu. I to je nesporna pravna činjenica.